veliki pozdrav. Evo, bilo nam je dosadno i odlučili smo da smislimo jedan challenge. Dali smo ome bottle challenge. Cilj ove igre je dakle sredine. Pa da igramo list kamen makaze i ko izgubi dobija flašu u glavu. U glavu. Ajde, to je to, pa uživajte. List kamen makaze. List kamen makaze. List kamen makaze. 1-0. List kamen makaze. Opet. 2-0. List kamen makaze. 3-0. List kamen makaze. List kamen makaze. List kamen makaze. List kamen makaze. 3-2. Ovo sa strane. 5-2. List kamen makaze. 6-2. List kamen makaze. 6-3. List kamen makaze. 7-3. List kamen makaze. List kamen makaze. Sa strane. 9-5, malo neizvjesnosti, idemo dalje. Kamen makaze. 10-5. 10-5. I to bi bilo to za ovaj challenge. Nadam se da vas je svidio. Ostavite like, share, subscribe ako želite još ovakvih challenge-a. I do sljedećeg viđenja. Pozdrav!